Mađarski premijer Viktor Orban rekao je da Sjedinjene američke države i Evropska unija treba da prihvate realnost i smisle plan B jer Rusija neće izgubiti. Orban je rekao da je uzaludna strategija Sjedinjenih američkih država i Evropske unije za finansiranje rata u Ukrajini u nadi da će malo vjerovatan gubitak na bojnom polju dovesti do promjene vlasti u Moskvi. Umjesto da pokuša da lokalizuje sukob, Zapad je odlučio da ga eskalira. činići ga globalnim, rekao je Orban, na događaju povodom proslave 90. godišnje švajcarskog konzervativnog nedeljnika Weltwoche u Cirihu Orban je strategiju zapada i Evropske unije opisao kao mi finansiramo, a Ukrajinci se bore i ginu. Međutim, tamo gdje smo sada očigledno je da Ukrajinci neće pobijediti na prvoj liniji fronta, rekao je on. Orban je istakao da na ratištu nema rješenja i da Rusi neće izgubiti. U Moskvi neće biti političkih promjena. To je realnost, rekao je Orban. Prema njegovim riječima, Zapad treba da se suoči sa realnošću i da smisli plan B koji Evropska unija trenutno nema. Prema riječima ruskog ministra odbrane Sergeja Šojgua, Kijev je pretrpio kolosalne gubitke na frontu sa najmanje 13.700 žrtava, samo ovog mjeseca zajedno sa so uništenih 1.800 tenkova i drugog teškog naoružanja. Prema ruskim procjenama, Kijev je od početka neuspile protiv ofanzive, početkom juna izgubio više od 100.000 vojnika, prenosi Russia Today.